Tko nije barem jednom poželio biti ptica i poletjeti u nama nedostižne kraje? Svijet ovih uglavnom letećih stvorenja je sve samo ne dosadan. Danas poznajemo razne vrste morskih ptica, a kako bi se prilagodile životu uz velike vodene mase, razvile su zasebne prilagodbe koje svaku pticu čine posebnom. Pticama život uz nepregledna morska prostranstva zasigurno nije lagan. Izvor njihove hrane se uglavnom ili isključivo nalazi ispod površine mora. Zahvaljujući evoluciji, sve morske ptice postale su pravi ribolovci, a njihova tijela su posebno prilagođena kretnjama po zraku i vodi. Savršeno se snalaze u oba medija. Mnoge ptice specijalizirale su u ranjanje u vodu koristeći gravitaciju i inerciju kao protusile čimbenika plovnosti. Velike morske ptice, poput galebova, mogu proputovati velike udaljenosti kako bi u moru pronašle hranu za sebe i svoje ptiće. Veliki raspon krila, šuplje kosti i perje galebu pomažu pri dugotrajnom letu. Poput letjelice, galeb putuje nad morskim prostranstvima, koristeći energiju vjetra za uštedu vlastite energije. Jednom kada uoči veliku plovu riba, galeb se poput metka zalijeće u vodu gdje pokazuje svoje umijeće kretanja ispod površine mora. Koristeći krila i noge opremljene plivajućom kožicom, ova morska ptica uspješno grabi svoj plijen. Galeb ipak ne može duboko zaroniti, stoga često surađuje s drugim morskim pticama koje su prilagođene dužim zaronima, poput njorki koje plove riba tjeraju prema površini gdje ih galeb može uloviti. Za razliku od galeba, pingvin ne leti, ali je zasigurno prvak u podvodnom ribolovu. Pingvin se u svakom pogledu prilagodio životu u moru. Njegova su krila postale peraje, noge prava vesla, kosti teške, a vretenasto tijelo hidrodinamično i iznimno funkcionalno kada se radi o lovu na izazovnim dubinama. Za razliku od drugih morskih ptica, pingvin ima deblja, gušća i manja modificirana krila koja ga čine vrsnim plivačem. Nekoliko snažnih zamaha krilima često rezultira uspješno ulovljenim plijenom u pingvinovom kljunu. Morska ptica u svakom smislu riječi. Zahvaljujući oštrom vidu te sposobnosti leta i ronjenja, morske ptice zaslužile su mjesto na vrhu ljestvice najsposobnijih i najuspješnijih grabežljivaca na svijetu.